الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Uvažena braćo i poštovane sestre, nakon zahvale Allahu Đelešanuhu, salavata, selam na Allahu poslanika, alaihi salatu wasalam, mi nastavljamo da se družimo sa knjigom imama Ednevevija, knjiga poznata kao Rijadu Salihin. Nalazimo se u 10. poglavlju. Oni koji su pratili malo ozbiljnije znaju da smo jedno poglavlje preskočili. U 9. poglavlju, jedno kraće poglavlje, razmišljanje o Allahovim stvorenjima. Pa po meni je to jedna veoma bitna tema koju ćemo, ako Bog da, nekad naknadno obratiti kad imam ja više vremena da se posvetim toj tematici i pripremim predavanje na tu temu. Večerašnje poglavlje je jedno veoma, veoma lijepo, interesantno poglavlje. Poglavlje koje je potrebno svima nama u svakodnevnom životu. Natjecanje u dobrim dijelima bez oklijevanja. Tako je prevedeno na bosanskom. Natjecanje u dobrim dijelima bez oklijevanja. 10. poglavlje knjige Rijadu Salihin imama Nevevija. Braću moja draga, insan je takav. Allah Đelešanu ga je stvorio da voli natjecanje. I kroz historiju ljudi su vazda se natjecali i nadmetali. Osim što je sad ovo zadnjih 10-20 godina i sad se ljudi natječu, ali ljudi slabo imaju volje izaći. Sam ga daj mu Wi-Fi i sve se probleme riješio. Dok generalno, znači, jedno od svojstava insana jeste i to da Allah Đelešanu je stvorio insana da voli natjecanje. Pa ćete vidjeti natjecanje, imate to i danas i u sportu, pa komšija ima dobru kuću, hoću ja neke moja, sam 20 centi, samo na jedan red, u njega je potkrovlje sa 3 reda elemenata, sve komune bude 4 reda. U njega su 3 prozora naprijed, neke komune imaju sam još i kupatilo, 4. Sam neke komune nešto više. I tako dalje. Da ne navodim primjere, vjerujem da vi svi to znate, da je u duši insana postoji ta inicijativa i to svojstvo želja za natjecanjem. Nažalost, to se najviše manifestuje kada je u pitanju dunjaluk. Pa ćete vidjeti ljude kroz sport, kroz imeta, kroz firme, kroz izgled, kroz ovo, kroz ono, vidjet ćete da ljudi se voli natjecati. Prvak u ovome, prvak u onome, najbogatiji, najpametniji, najinteligentniji, najviši, najniži, najtanji, najdeblji i naj, pa i Guinness više jadnik, ne mre, nije on to sve ni zapisa, šta ima ti sve naj neki. Sve to dokaz da se ljudi voli natjecati, ali nažalost, moramo primijetiti da u velikom broju slučajeva, kad gledamo dunjaluk, planetu, kompletnu, da su to natjecanja u dunjaluku. I natjecanje u dunjaluku nerijetko nosi sa sobom razno razne neke bolesti. Jedna od bolesti jeste i zavist. Čovjek kad se s nekim natječe, da hoće slomiti nogu, veli pa da ja budem prvi. Tako da hoće biti poplava, komšino da odnese, da moje ostane, pa da moja kuća bude veća od komšine. Pa se javljaju tu zavisti, pa ljudi rješavaju neka pitanja koje ne mogu oni riješiti, rješavaju sa zapisima, sa sihrima, sa urokom. Znači razno razne verzije i varijante proizilaze iz ovog dunjalučkog natjecanja. Muslimani bi trebali, braću moja draga, da se natječu u ibadetima. Trebali da se natječu u radu za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Pa pogledajte koliko je široka lepeza mjesta gdje se mi možemo natjecati. Uzmite koliko hoćete primjera. Dolazak na predavanja. Da imamo čovjeka koji kaže ovaj 5 godina nije propustio ders kod šeha Safeta. Tu se treba natjecati. Ovaj nikad nije čuo za džamiju, a da nije za nju dao pare. Ovaj čovjek posti post Davuda alejhiselam. On posti ponedjeljak i četvrtak već 15 godina.
ovaj čovjek već godinama klanja noćni namaz, ovaj čovjek i tako dalje. Pa bi tu trebalo da se natječimo. Tu je znači da se u nekog uperuje prstom, kaj pogledaj onog insana. Sa njim se ne možeš natjecati. Njegov ahlak, njegov osmijeh, njegova bogobojaznost, njegov namaz, njegov hifz Kur'ana, njegova djeca, njegova porodica, on je definitivno number one. E tu bi trebali, braćo moja draga, da se muslimani natječu. Braćo moja draga, ovo poglavlje je interesantno poglavlje iz razloga što smo mi ovdje na ispitu. Znate onaj kuranski ajet, ja sam ga više i nadam se da ste ga svi trebali do sad naučiti. Allah dželešanu kaže u suri Mulk: "Ellezi halaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." On je stvorio smrt i život da bi vas iskušao. Ko će se bolje ponašati i postupati? Pa smo mi na dunjalku na ispitu. E, ok. Zamislite sad da imamo, mi studiramo fakultet i sutra imamo ispit. I uđeš ti na onaj ispit, imaš 2 sata. A naučio si. Teška su pitanja i mnogo je pitanja. I ti fino, lagano. U pitanju u osnovi da li se može za 2 sata i to ispisati sve. A ti lagano, kad bi rekli da je to tako, lagano izvadiš, ušao si na ispit, pa lagano izvadiš mobitel da vidiš malo frendice, pa odgovoriš svima, evo me sad sam na ispitu, pa čućemo se poslije. Nakon toga sendvič ponio, pa pojedeš lagano sendvič. Ako si u arapskom svijetu, možda i kafa da bude i onaj hurme, pa lagano kaficu. E sad, elhamdulillahi rabbil alemin, sad ode duha namaz klanjat. E, kad fino sklanjam 8 rekiata duha namaza, sazikrim jutarnji i večernji zikr, spojim i odmah u jednom momentu, e, hajmo sad ispit radit. Ti počneš pisati prvo pitanje od 20 mogući, kaže komisija, gospodine, halo ljudi, ba, završeno. E, braću moja draga, tako je naš dunjalučki život. Mi smo na ispitu. Nemamo vremena mi za zezanje. Nemamo mi vremena za besposličarinje. Allah dželešanu kad kaže u suri Al-Mu'minun: "Kad aflaha al-mu'minun." Mu'mini će postići ono što želi. "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." Prvo svojstvo tih mu'mina koji će spašeni biti da su u namazu skrušeni. Drugo svojstvo: "Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun." Oni se udaljavaju od besposličarinja. Jedno od najbitnijih svojstava jeste da se čovjek odalji od besposlica. Zašto? Halo, na ispitu sam. Iskucat će mi vrijeme kad dođe melek smrti i kaže završilo vrijeme za ispit. Samo da nahađ još odim. Samo da... Ne, može baš, idemo. Izlazimo. Pa je, braćo moja draga, ova tema mnogo, mnogo, ko što ona opet govori o Naniće Imre, mnogo su to, kaže hrabri momci. E, ova tema nam je mnogo bitna. Da čovjek shvati da nema vremena za besposlicu. Nismo na ispitu. I tu dolazi do izražaja ova tema. Požurivanje, natjecanje u činjenju dobra. Čitam danas komentar jednog šeha na ovu poglavlje. Šeh je još živ. Koliko je bitno, braćo moja draga, rasporediti prioritete u životu? Dobro je da nije moj. Kaže šeh, a to je logika, mi to znamo na dunjaluku. Kaj zamislite da imate veliku kuću. Ta kuća ima 3 sprata, ima toliko soba, toliko namješ, sve je full i dođe i zarati se. Tuf. I kaže ti neko ko te voli, imate 10 minuta da iziđete iz kući. Šta možete sasvom ponesite? Uđeš ti u kupatilo, mašine, sušilice, fenovi, odeš tam spavaću u sobu, jogi, paša. Kad si spavu 3 dana, opet legneš na njega, odmah zaspiš, opet, toliko je udoban. Otvoriš ormare, odijela, majice, patike, šta ponijeti? Znate šta se tada nosi? Niko ne nosi, kad vi znate, mi smo bili u ratu, kad se ljudi izbjegli, što kad se bježi, niko ne nosi veš mašinu na leđima.
Niko ne nosi bračni krevet, joj, kaj ovo će mi trebati, neđe u izbjeglištu da spavam. Baš to se nosi. Nosi se pare, zlato, dijamanti, ako neko eventualno je bio u Amazonu dole pa iskopo kakav dijamant. Nešto najbitnije, dokumenti i bježi. Tako je naš dunjalučki život. Moramo znati rasporediti prioritete. Sutra će na zonti kažu, napuštaš dunjaluk. Halo, halo, šta si ponio? Košulje, kreveti, mašine, na leđa. Nije, paš. Nosiš dobra djela. Nosiš sevape. Nosiš grijehe. Pa je veoma bitno razumijeti šta su nam, braćo moja draga, prioriteti, jer dunjaluk je čudan. Toliko vara insana, a pogledajte. Prva stvar, ne možeš sa sobom ponijeti šta si zaradio. La ilaha illallah. Letiš, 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 trčiš, slomi se, crko. Melek smrti dođi. Hadžija, hajmo. Može li ikako, ko onaj gore u Americi, kad sam gledao jedne prilike, čovjek zakopa i sa sobom u kabur auto. Pa je morao bager dovesti da mu iskopaju kabur. Može li ikako da strpam se, ali džaba ga zakopa jer će struhnuti dol bez, bolje da ga ostaje nekom. Ali dunjalučko natjecanje ima dvije mahane. Sve moraš ostaviti i druga stvar ostavljaš drugima. La ilaha illallah. Ja rab. Čovjek pršljeno je sve dao za Mercedesa. Izherio se, iskrivio se, herav ko jabuka, ovako, u njega je kičma, ne mogu ga odjednom izmjeriti na CT-u i na magnetnoj rezonanci, već ga jednom uslikaju ovaj vamo dio, pa onda pomaknu jer tako mu je kičma. Ili ga slikaju ovako dva put, pa bude ona okuka napola snimka. On to sve dadne i sutra melek pokuca, kaže, hađija, ajmo. I taj merđa zbog kojeg on iskrivio kičmu, osta unucima. I unuk prvi dan ode sa njim u diskoteku. A dedo za njega dao pršljenove. Još kad je dobar merđo, čovjek dok je bio dedo, nije dao da se uslikaš pored njega za Facebooka, a danas paša moja. Moja stvar, vozam i radim sa njim šta hoću. Pa je to problem dunjalučkog natjecanja sa ove dvije mahane. Ostaje drugima i ne možeš ga ponijeti sa sobom na ahiret. Dobro, da prijeđemo na ovu našu temu. Imam Nevevi, rahmetullahi alihi, u ovom poglavlju spomenuo je dva ajeta i nekoliko hadisa. Mi ćemo, ako Bog da, prijeći po običaju preko tih ajeta i hadisa sa lakšim komentarom, da bi na kraju, ako Bog da, ono kako smo navikli uvijek na kraju dersa, koristi koje proizilaze iz požurivanja, činjenja dobrih dijela i natjecanja, kako to sve postići i još nekoliko stvari. Prva stvar, prvi ajet kaže Allah dželešanu fes tebje kul hajrat. Ovo je sad malo, ne bi vas opterećavao, ali inače u arapskom natjecati se znači sabeka. Sabeka ju sabeku mu sabekaten natjecati se. Imate sad glagol koji je proširen istebeka. A svako proširenje glagola u arapskom jeziku daje novo značenje. Pa nije ovdje došlo samo festebiqul hajrat, požurite, ne, mnogo truda uložite, mnogo se natječite da bi činili dobra djela. Pa Allah dželešanu kaže festebiqu, naredbena forma. Natječite se. Da bi se čovjek natjecao opet, s druge strane, rekli smo, mora biti u džematu. Može se sam natjecati sa sobom. Već čovjek vidi brata došao u 12 na džumu, a u 1 je džuma. Idem ja, veli, sljedeće hefte doći 10 do 12 da ja njega pobjedim. On dođe 10 do 12, on opet prije njega došao. Idem ja 15 do 12 doći. On dođe 15 do 12, on opet sjedi u ćošku. Ovaj je Bogan poranju. Idem ja sa 15 minuta. U pola 12 dolazim. On dođe, a on opet sjedi. U, ovaj Boga mi raniji.
Sa njim se natječemo po 5 minuta, idemo malo veće zalogaj. Idem ja u 11 doći. Dođi u 11, njega nema. Pobjedio sam. Kad ovaj dolazi u 11.15, svaki petak. Znači natjecanje treba da bude između dvojice i više. I to i je, braćo moja draga, blagodat Islama. Da se natječemo i volimo se. U dunjalku vidjeli ste neko ko ima nešto bolje od tebe, ljudi su spremni i za sihri baze, i za uroke, i za hamajlije, i za apise. Nema šta nisu spremni, a u ahiretu ne. Ti voliš tog brata, on je došao u 11:30, a ti si došao u 11:15, on je tebi drag, ali ti je drago da si ga pobjedio. Pa znači, festebiku el hajrat, požurite, natječite se u činjenju dobrih dijela. Pa nam treba grupa ljudi koji će se natjecati u čemu? Festebiku el hajrat, natječite se u dobru. Vi tako isto imate natjecanje, ali natjecanje u Prijedoru, Bošnjak pobjedio, ko će najviše čvaraka pojesti? I kaže, ubjedljivo, naš kandidat je pobjedio. Ko će najviše pive popit, alkoholne, svako bezalkoholna, inšala, nije sporna. Ko će najviše alkoholne popit pive, opet smo mi tu. Pa se ljudi natječu u šerru, u zlu. Ali ovdje Allah Dželešanu zato i stavlja tu klauzulu festebiqul hajrat, natječite se u dobru. Kroz sve one prizme što smo rekli, kroz namaz, kroz post, kroz zekijat, kroz hađ, kroz ahla, kroz akid, kroz sve se natječi. Samo neka je dobro. U drugom kuranskom ajetu poznati oni ajeti sure Ali Imran, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Požurite, وَسَارِعُوا, požurite ka Allahovom oprostu. Či, braću moja draga, oprost Allahov neće nam doći, već šta? Ni treba da idemo prema njemu sporo. وَسَارِعُوا, potrčite, požurite. To je svojstvo mu'mina. Da žuri. Kad čuje tamo neki hajr. Koliko imate dersova održao Hajrudin Ahmetović, Enes Jularđija, Safet Kuzu, stvari koje brišu grijehe. Koliko mi ti stvari imamo svakodnevno u životu? Sada nekom reknem, dobro, hajde da nam navedite stvari koje brišu grijehe. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Požurite ka Allahovom oprostu. Allahov oprost se, braću moja draga, mora zaslužiti dijelima. Ali je svojstvo mu'mina da žuri, da trči ka Allahovom oprostu, a isto tako i požurite ka džennetu. Mi smo nedavno ovdje imali ders dijela koja vode ka džennetu. Pa da čovjek zna ta dijela i da se s drugima utrkuje i da se natječe da on bude prvi na tim vratima. Znate kada je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, kada je čuo Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam da kaže ima ljudi koji će biti pozvani u džennetu sa vrata namaza. Ima ljudi u džennetu će biti pozvani sa vrata posta. Ima ljudi koji će biti pozvani u džennetu sa vrata džihada. Kaže Allahu poslaniće, je li mora čovjek biti pozvan sa jednih vrata ili može sa svih 8 vrata? U džennetu ima i 8 vrata. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ne, nije, kaže, obaveza. Ima ljudi koji će, kaže, biti u mom umetu prozvani sa svih 8 vrata. Nadam se, kaže, Ebu Bekr, da si jedan od njih. La ilaha illa. Ja bi sad potpisao, odmah, da budem na bilo koja i da zadnji uđem. Samo da ja uđem prije se zatvori vrata. Ali Ebu Bekr, zato je Ebu Bekr najbolji u ovom umetu, kaže, može li iko da bude da ga zovu sa svih vrata? La ilaha illa. Pogledajte tih ambicija i pogledajte tog natjecanja. Nije njemu cilj ko meni da budem zadnji i na bilo koja vrata. Njemu je cilj da ga zovnu sa svih vrata. La ilaha illallah. Zato je Ebu Bekr najbolji insan ovog ummeta. Pa Allah Dželešanu kaže požurite ka oprostu svoga gospodara i požurite ka džennetu koji je širok kao zemlja i nebesa. La ilaha illallah. Još danas, braćama, mi se kao mi tehnologiju imamo raznu, još nema tehnologije koja može izmjeriti kosmos. To
Isus, kaže, stotine, hiljade, milioni svjetlosnih godina. Jedna svjetlosna godina da osjediš. Kaže, to je tamo neđe daleko, pa galaksije, pa ovo, pa ono. Džennet prostran ko nebesa i zemlja. La ilaha illallah. U'iddet lil muttaqin. Džennet koji je pripremljen muttaqijama, bogobojaznim Allahovim robovima, koji se Allaha boje i u javnosti i u tajnosti. Nakon toga Allah Dželešanu u ovom ajetu spomenuo je nekoliko kategorija. Znači kaže, u'iddet lil muttaqin, džennet je pripremljen bogobojazne i onda četiri njihova svojstva ili pet. Alladhina yunfiquna fi s-sarra'i wad-dharra. To su, kaže, oni koji udjeljuju i u blagostanju i u belajima. Pa, braću moja draga, i nama su nama naši šejhovi govorili, udjeljujte kad imate malo para. Kad imaš puno para, teži je. Iako insan misli da je obrnuto. Imate imali puno, tada će odijeliti. Vjeruj, tada se za njih srce više vezuje. Pa kaže Allah Dželšanu, džennet je pripremljen bogobojaznim koji udjeljuju i u blagostanju i u poteškoći. Wal kazimin al ghayza, i oni koji svoju ljutnju savladavaju. Wal afin anin nas, i oni koji ljudima praštaju. Wallahu yuhibbul muhsinin, a Allah voli one koji su dobročinitelji drugim ljudima. Pa su to dva ajeta koja imam Nevevi citirao u ovom poglavlju, koji podstiču na požurivanje. Da čovjek, znači, kada vidi priliku, kada vidi takozvanu fursu, da se maksimalno potrudi. Jer, braćo moja draga, evo mi smo ovih dana imali malo, vjerujem da je velik broj vas to i pratio, nekome deniramo hađ i kažemo, treba nam još sljedeći hađ. Prođe sad, treba nam neko zovem i kažemo, gotovo, paš, preteko te neko. Neko je bio brži. Pa, braćo moja draga, kad se otvori neka vrata, nema tu čekanja. Tu se ide, znači, od svojstva mu'mina je da čovjek žuri. Da mu'min žuri, da ta vrata mu se ne zatvori pred nosom. I zato kad vidiš priliku za hajr, nemoj, zato je ovdje došlo poglavlje, natjecanje u dobrim djelima bez okljevanja. Ovo je veoma bitna stvar. Hoću li dati Marku za džamiju? Neću. Paš, imaš li u džepu? Imam. Hoće li ti tamo džep od usta falt? Neće. Dadni i završena stvar. Šetan će te, paša, pa znaš šta je ovo, pa ono, pa dao si prošli hefti, pa će te nazvat neko, zaboravit ćeš 100%. I si vidio Sergiju, imaš li tu Marku u džepu? Hoće li ti falt ona u džepu? Neće. Vadi, daj, idi dalje. Niš čovjeka stoji pored puta. Pa je možda tam, vanka dole protiv. Znaš se kaj trebao sam ustat? No to, jednosmjerna paša. Kaj, ba. E, ja bi se sad kaj vratio, ali ne mogu rikverc. To ti je šetan već dobro. Kaže, gotovo, profuruo si ga i završena stvar. Vidiš neki hajr gdje možeš ti učestvovati. Ne mora to biti, braću moja draga, materijalno. Vidiš neki hajr. Iako vidjet ćete, mi dosta puta taj hajr svodimo na neki minimum, a mi možemo dati mnogo više samo da hoćemo i da se trudimo. Najbitnija je, braćo moja draga, stvar šta? Inicijativa. Najbitnije je srce. Najbitnija je želja. Najbitnije je da čovjek leže i ustaje i razmišlja šta bi ja mogu raditi za ummet. Abdurrahman Sumejt iz Kuvajta, jedan šejh, kada kažemo šejh, stari čovjek, bogat čovjek, ugledan čovjek, a ne da je šejh bio po znanju, bio je doktor medicine. Ali je otišao, braću moja draga, u Afriku. Allah najbolje zna, preko 11 miliona ljudi je njegovim sebom primilo islam. Mogu imati svijet fino kuvet, kao ja sam doktor medicine, mene Allah ne duži, nek ide Nebile Laodi, nek ide Arifi, nek ide neko drugi, nek taj narod poziva u islam, šta ni mene Allah ne duži, ja sam doktor medicine, ja moram za ženu i djecu za rat na faku i tako dalje. Ali je bitno ono što je u njegovom srcu. Da je to bila njegova preokupacija. I zato vam kažem danas, vidite nešto, neku potrebu. Neki rođak ima čerku koju ne može platiti školarinu. Ti nemaš para. Ali je li to jedini način da mu pomogneš? Tako mi Allah garantujem u 99% slučajeva.
koliko svi mi imamo po 300 i 400 ljudi u svojim kontaktima u telefonu. I većinu svi koriste WhatsApp i Viber, besplatno. Jel teško, Allah ti napišeš poruka i braću moja draga, Allah vas nagradio. Ima jedan hajirli insan, ne moraš kazati da je tvoj rođak. Ima čerku koja je mnogo hajirli, ali ne može isfinansirati. Ima li neko da bi pomogao tom čovjeku? Ako ne možeš, dragi brat, napišeš na kraju dole poruke, dragi brate, ako ne možeš pomoć, makar budi razlogom, svojim kontaktima to pošalji. Vjeruj da si poduzeo šta si mogu poduzeti. I u većini slučajeva to se riješi. Ali ono u startu, ko rođako, čirka, treba, pa ja nemam para i ode ja gledat sirije. Pa nismo poduzeli ono što fali nam ovo. Wasari'u, požurite, festebiqul hajrat, natječite se. Da ti kažeš, ja rab, idem ja da budem razlogom da to dijete završi školu. Možda će to sutra dijete žensko biti hafiza, možda će ona roditi dijete koje će ujediniti ummet. Možda će taj, ako je muško dijete, možda će to dijete biti ali, možda će biti pobolj, možda će biti biznismen, možda. Pa mi, braćo moja draga, dosta puta brzo odustajemo od hajra koji se može učiniti. Od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: požurite, požurite sa činjenjem dobrih djela. Slušajte zašto. Ovo je rečeno prije 1400 godina. Kaže Allahu poslanik, jer će se pojaviti smutnje koje će nastupiti kao dijelovi mrkli noći. Kad si slobodan, imaš vremena, učini dobro djelo. Jer će doći smutnje, iskušenja, belaji koji će zadesiti umet, to će te, hajde da kažemo, spriječiti, neš više moć, ono, hajde da kažemo, smireni misli obaviti taj ibadet. Pa dok si slobodan, danas slobodan, radi nešto od hajra. Jer će doći sutra musibet u kojem ti nećeš imati vremena više da činiš dobra djela. Zato Boži poslanik, požurite, iskoriste vrijeme. Jer će, kaže, doći smutnje. Mi se ne radujemo tome. Ali mislite da sada nekom je dole u Siriji, našoj braći i sestrama, da je njima nekom je dole u tom izbjegličkim hodanjima i preživljenju, da je nekom je sad dole do noćnog namaza, da je nekom je dole njima do duha namaza, da li je nekom je dole kod njih sad do posta ponedjeljkom i četvrtkom. Allah najbolje zna, možda ima takvih ljudi. Ali ljudi su zaokupirani sa stvarima koji su 100 puta teži. Da je živu glavu spasit, da je djecu spasit, granate, muhađirluk, bježanje, protjerivanje, ubijanje, snajperi. Kakav ibadet, kakav noćni namaz, kakva duha, kakvo zikrinje, da je farze obavit. Pa požurite. Zato Allahu poslanik alejhi selam kaže, ko zna za Allaha u blagostanju, Allah će za njega znati u teškim momentima. Pa znači, Boži poslanik nam daje ovdje savjete, iskoristite vrijeme kad ste slobodni prije nego što nastupe smutnje, kad nećete više imati vremena, nećeš se moći psihički tome posvetiti. Kakav je namaz u džamiji gdje ti čekaš samo da granata probije u tu džamiju? To se klanja i farzi sa fatihom i najkraćom surom, bježi džamije. Pa iskoristiti vrijeme. Kaže Allah poslanik, vraćamo se iz početka, požurite sa činjenjem dobrih djela. Nije rekao koji dobrih djela. Allah Đelešanu svakom insanu je podario ljubav prema nekim dobrim djelima. Kad su imamu Maliku, rahmetullahi alejhi, došli u Medinu, pa mu jedan insan napisao pismo kao ti sjediš u Medini, a mi vamo negdje ratujemo i tako dalje. Pa mu je on napisao, kaže, dragi brate, Allah kao što je podijelio rizki na faku, pa je neko bogat, nekom siromašan, isto tako je Allah podijelio djela. Pa neko vidi neumoran u duha namazu, neko neumoran u postu, neko neumoran u namazu, neko u hađu, neko ovdje. Pa znači insan kad vidi da su mu se neka vrata hajra otvorila, to drži. To su nama savjetovali naši učenjaci. Kad vidiš da ti je Allah otvorio u srcu ljubav ka nekom ibadetu, čuvaj ta vrata, ne puštaj. Pa kaže Allah poslanik, požurite čineći dobra djela,
koja nisu elhamdulillah ograničena, nije rekao požurite samo s namazom, ne. Ono što tebi leži, normalno, imamo obaveze. Imamo namaz, imamo post, imamo zekijat, imamo hađ, to su obaveze. Ali mimo toga, gdje sebe vidiš, tu idi u tom pravcu. Pa kaže se u nastavku hadisa, čovjek će osvanuti kao vjernik, a omrknuti kao nevjernik. La ilaha ila. Pogledajte koliko će smutnje doći. Čovjek ustane na sabah vjernik. U 24 sata, odnosno 12 sati do jacije, čovjek postao nevjernik. Koliko su prevrtljiva vremena, smutnja i iskušenja. A kaže, bit će ljudi koji će osvanuti nevjernik, a zamrknuti vjernik. Šta kaže Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, prodavat će svoju vjeru za bezvrijedni dunjaluk. Kad nastupi ta vremena smutnje i izazova, ljudi prodaju svoju vjeru, zašto? Za bezvrijedni dunjaluk. Koliko je danas takvih, samo Allah dželešanu zna, koji su prodali vjeru. Počevši od uleme, kad kažem uleme, uleme koja govori onako samo kako je potrebno određenom sistemu. Pa počevši, znači, od drugih ljudi, zbog funkcije, čovjek je spreman zbog funkcije sve živo, prodat ću, ocinkat ću, iznevjerit ću, pronevjerit ću svoju braću muslimane, bit ću špijun, bit ću sve živo, samo dajte mi funkciju. Neko zbog žena, neko zbog ugljeda, neko zbog kući. Nekom je dadniš 300 kvadrata da dobije građevinsku dozvolu, nešto malo preko onaj štele i gotovo. Šta god sutra od njega zatražiš, on će ti uraditi. Pa zato se kaže, požurite sa činjenjem dobrih dijela prije nego što nastupe ovi teški momenti. Pa je ovaj hadis jasan, braću moja draga, čovjek treba iskoristiti vrijeme, iskoristiti blagostanje, da što više se, hajde kažemo, obezbijedi sa dobrim djelima. Zato je došlo, braću moja draga, u onoj poznatoj dovi, koja je toliko bitna da je bilo selefa, iako ja to mišljenje preferiram, ali je bilo selefa koji su onu dovu nakon etahijatu, gdje se čovjek utječe Allahu četiri stvari od deđala, iskušenja života i smrti, da je bilo ulema koja je smatrala da je to vađib. Ako ne proučiš tu dovu, da moraš ići ponoviti namaz. Ali u njoj jedna od dova je da se čovjek utiče Allahu od iskušenja života i smrti. Nakon toga, ovaj hadis mi smo rekli na početku da ga prenosi ima Muslim, a to je jedna od djelomično malih greškica imama Nevevija. Šejh Albani kada je govorio o ovom hadisu, kaže ova verzija je verzija imama Tirmizije, a imam Muslim prenosi ovaj hadis, ali u jednoj drugoj verziji. Dobro. Drugi hadis koji nam je citirao imam Nevevi u ovom poglavlju jeste hadis u kojem stoji da je klanjao jedne prilike Allahu poslanik ikindiju namaz u Medini. Pa kada je predao selam, samo eselamu alikum, eselamu alikum, odmah je Boži poslanik ustao. Pazite, ljudi su još u safovima. Imam klanja, odmah je ustao i kroz safove. Otišao negdje žurno. A sahabi to nisu navikli od Božji poslanik. Poslanik je običavao da sjedi nakon namaza i zikrio bi, svakako za sebe. Pa sahabi usplahirili, šta li je razlog? Zašto Božji poslanik tako ode bez pojašnjenja? Pa je Allahov poslanik se vratio, pa je vidio ashabe zamišljene. Pa ih je upitao, pa kaže Allahov poslaniče, zabrinuli smo se. Ponašao se danas kako se nisi ponašao, ajde kažemo, ne ponašaš se tako svakodnevno u drugim namazima. Pa kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, sjetio sam se da imam nešto zlata u kući. Pa nisam želio da budem zaokupiran razmišljanjem njemu, pa sam požurio, ovo nam je bitno, pa sam požurio da naredim da ga podijeli. La ilaha illallah. Ovaj hadis nosi mnoge koristi. Fikske, a i druge. Pogledajte, braću moja draga, Allahu poslanik kaže, sjetio sam se da imam u kući malo imetka. Ovo je Boži poslanik, znači, sjest par minuta, sazikrit, pa normalno ustat. Ali je toliko požurio da to uradi, da je to privuklo pažnju drugih ljudi. Pa je pojasnio poslije razlog da je se sjetio da u njegovoj kući ima komadić zlata,
pa je požurio da naredi kome će ga dati. Subhanallah. To je ono što sam malo prije rekao. Kad vidiš hajr, kad vidiš mogućnost, nemoj, pa ja ću to poslije, ja sutra ću. Vjeruj, kad zapamte danas šta sam vam rekao. Kad hoćete u nekim hajru učestvovati i kad šetan rekne sutra ćeš poslije se prispitati, vidjet ćeš da nisi to uradio. Njemu je najbitnije od tebe da rekneš sutra ću. Neću to nikad reći nemoj. Ne. Sutra ću. Sutra, paša, frendice, frendovi, posao, žena, djeca, kuća, čilimi, tepisi, jorgani, sve ostalo. Ti ćeš zaboraviti, zaboravit ćeš jest, kamol da odeš taj hajru rad. I u 95% slučaja će, nećeš ga uraditi. Zato, pogledajte Božijeg poslanika, ali se vratu se vam. Namaz klanju, pravo u sobu, zlato naredio da se dadne. Ovdje imate par društvenih koristi. Jedna od društvenih koristi jeste i činjenica da insan treba paziti na svoje postupke kako će ga drugi ljudi doživjeti. Pazite, ovdje Božji poslanik je otišao kad je došao ljudi začuđeni. Pa im je pojasnio. Tako, braću moja draga, insan, musliman, vjernik u svom društvu kada je, treba maksimalno da se trudi da ga ljudi pogrešno ne shvati. Ako ga neko pogrešno ishvati, da mu pojasni. Nemojte da se poštapamo sa onim poštapalicama. Šta me briga, šta će o meni komši reći, bitno mi da sam na haku i na istini, pa boli me briga. Vjerujte da je to neispravno. Pokušajte ljudima pojasniti. Ako si do juče, ne daj Bože, radio nešto loše, pa danas to ostaju, pojasni ljudima. I tako dalje. Pa insan, vjernik, musliman, na osnovu ovog hadisa, a mnogi drugi imaju hadisi koji su jasniji od ovog hadisa, treba da pazi na društvo u kojem živi. Kako će ga društvo doživljavati? Svakako to nikako ne znači, imamo granice vjere od kojih ne odustajemo. Ali je veoma bitno, braćo moja draga, kako društvo gleda na jednog čovjeka. Božji poslanik u onom hadisu Buhariju da iše, radijallahu ta'ala, kaže, a iša, Božji poslanik u svoju Meku, dosta Kurešija taj dan primilo islam. Ali pazite, Kurešijama je Kjaba nešto bilo sveto, veliko i u džahilijetu islamu. Kaže Allahu poslanika Iša, da se ne bojim za tvoj narod jer su tek prihvatili islam. Ja bi srušio Kjabu. Kjaba je visoka, i sad se u Kjabu ulazi, ona je ovako visoka. Treba i stepenca se popniš. Ima jedna vrata. Kaže Allahu poslanika, ja bi je srušio, vrata bi spustio dole na zemlju da se može ulaz bez stepenica, jer ovako uvijek te neko kontroliši kaš ulaz kad nećeš, kad donese stepence. I kad je napravio dvoja vrata da ljudi ulazi i izlazi. Ali kaže, tek su ljudi primili islam, bojim se, kako će to oni shvatiti? Evo došao poslanik, udara nam u najveću svjetlju, dira nam Kjabu. Pa je ostavio pod navodnim znacima zbog njihovog interesa. Bojići se njihovi reakciji. Dok mi, nažalost, braću moja draga, ja sam o tome govorio, pa se mnogi ljutili, neki su me razumjeli, neki me nisu razumjeli. Dosta puta smo pravili postupke koje smo mogli da ne napravimo. I napravili bi mnogo, mnogo hajra i mnogo bi se ljudima našeg društva približili. Koliko je ljudi napravilo mnogo problema zbog izgovora amin u džamiji. Vidite koji je zor nekome da mora prekinuti namaz da kaže koji je rekao amin, ja voz napolje. Neispravno je njegov postupak takav, to je neispravno. Ali ako već vidiš ko ovaj koji ne može razumjeti da se Kjaba može srušiti, nemoj dirati onda. Ako on to ne može razumjeti da mogu biti dva mezheba u istoj džamiji, budi jednog mezheba. Zašto, braćo moja? Da se volimo, da imamo snagu, da budemo, braća, muslimani. Nakon toga, treći hadis od Džabira radijallahu ta'ala se prenosi da je rekao, pitao je neki čovjek na dan Uhuda, Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, šta misliš ako ja poginem, gdje ću? Poslanik mu reče, u džennet. Pa on baci hurme koje je držao u ruci, a zatim stupi u borbu protiv neprijatelja sve dok nije poginuo. Ovaj hadis jasno ukazuje, o njemu bi se moglo govoriti nadugo i naširoko, u smislu mnogih njegovih koristi, ali mi govorimo samo o koristima koje se nas tiču i interesuju. Koliko je ovaj čovjek požurio? Pa se poži poslanik, ako poginem,
Gdje ću, kaže, u džennet. Pa, velik broj nasvi, pa dobro, u džennet ću, ali gdje da još malo na dunjalku, idem sad tamo malo, onaj, ode sladoled neki polizat, ode na ćevape, u želju, tamo vamo. Pa inako, kad poginem, ja ću, idem u džennet, gdje da još malo, onaj, gdje da se javim još ženi i djeci, pa frendicama da javim da ode onaj pogint i tako ostalo. Ovaj čovjek bacio datule, halo, džennet. Nijem ja više, šta ovo je, ovdje sve odblata, nema šta, idemo. Kako su se oni pokoravali, kako su oni žurili, kako su se natjecali. Pa jedna od najvećih koristi ovog hadisa, kako su oni bili jednostavni. Koliko su oni vjerovali, kako je njihovo vjerovanje bilo jako. Lopo se, ti ćeš u džennet, završena stvar. Što prije da se domognu dženneta. Sljedeći hadis je hadis Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu da kaže jedan čovjek je došao Allahu poslaniku alejhi selam i upitao Allahu poslaniće, za koju sadaku čovjek ima najveću nagradu? U komentaru ovog hadisa stoji da je pitao, mi to sad ne znamo jer nam je hadis ovako prenešen, ali kontekst potvrđuje da je on pitao kada, u koje vrijeme je najbolje izdvojiti sadaku? Koja su to vremena, Allahu poslaniće, kad se najbolje daje sadaka? Pa kaže Allahu poslanik, alejhi selam, da udjeliš sadaku kad si zdrav i škrt. U smislu, ovdje je zdrav. Čovjek kad je, braću moja draga, zdrav, ne razmišlja o smrti. Jer insan koji razmišlja o smrti, njemu je mnogo lakše dati sadaku. Ali zdrav sam, alhamdulillah, ništa me ne boli, ne pada mi na pamet da bi mene mogu ko autom zviznit, ni da bi mogu dobiti moždani, ni srčani, ništa. I ono, predavno mi još 60 godina i to je i lagano. Pa zato, Boži poslanik, je najbolja sadaka, najbolja kad si zdrav. Kad si škrt, u smislu šta škrt, vidjet ćete, sad ću to pojasniti. Kad je taj metak drag jer ga ti možeš uživati sa njim. Viče sad kad dođe, kaže, a kad budeš bolestan, kad dođe duša do ovdje, kaže, dadni hasi, dadni husi, pa šta ti to dao i ne dao hasa, te husa će to preuzeti nakon tebe. E, škrci u smislu, daj meni taj metak da ja u njemu uživam. To je najbolja sadaka, da dadniš kad si zdrav i kad si škrt u smislu da se ti naslađuješ tim imetkom. Pa kaže Allahu poslanik, bojeći se siromaštva, nadajući se bogatstvu. A, to je naše stanje kad si zdrav. Nadaš se, ako Bog da idem biznis pa da i ja budem bogat, tako. A s druge strane, bojiš se siromaštva. E tada je najbolje da sadaku. Kad si zdrav, možeš u tom imetku uživat, priželjkuješ da se imetak poveća i bojiš se siromaštva. I ti tada kažeš, evo od mene, to je najbolja sadaka. E slušajte, kraj hadisa, a nemoj odgađati. Prvo je rekao Boži poslanik šta? Da udjeliš sadaku. A nemoj odgađati dok ti dođe duša do grkljana. Došla do ovdje. Kaže, pa onda poviđeš, dajte tome toliko i toliko. Kaže, kad je to već njegovo postalo. Nemoj tada odgađati. To je mnogo manje vrijedna sadaka od onih prvi. Čovjek dođe, gotovo, počne ga trijest, osjeti on, iako velik broj ljudi osjeti da su to smrtne muke, neko možda nešto i vidi, neko i ne vidi, ali osjeti smrtne muke. Dadnite ovo mi, gotovo, paša, nima. To je ta sadaka, to je sadaka. Ali je to najtanja sadaka. Ali prava sadaka jeste ona sadaka, kad si zdrav. Pa i ti mjesto imetak taj, dadneš nekom 100 maraka, mogu si ti sebi 100 maraka, otići sa svojom suprugom i djecom, kupiti svojoj djeci nešto, a ti kažeš, evo nekom drugom. E to je najbolja sadaka i znači ovdje nam je došlo, znači ne da je naredba da se požuruje, već naredba, odnosno zabran da se ne odgađa. Kaže, nemojte odgađati, požurite sa tom sadakom kad ste zdravi. Kad bi i vi u tom imetku mogli uživati, kad se bojite za siromaštvo, priželjkujete da se imetak poveća, tada dadnite sadaku. To je najbolja. To je najbolje vrijeme. A ako budeš čekao, kada nastupi smrtne muke, inšala, to je hajr, ali je to mnogo, mnogo, mnogo manji stepin sadake. Nakon toga nam imam Nevevi citira jedan hadis od Enesa radijallahu ta'ala anhu,
da je Allahov poslanik u bitci na Uhudu jednom trenutku izvukao svoj mač. I kaže ashabima, ko će da mu dam ovaj mač? La ilaha illallah. Božji poslanik da ti dadne svoj mač. Kada sahabi svi odjedno kaže, ja, daj meni, daj meni. Hoće svaki sablju Božijeg poslanika. Beričet Allahov poslanika, da imaš sablju Božijeg poslanika. Kaže Allahov poslanik, ali ko će da je uzmi s njenim pravom? Sad je već teško. Jer su ti ljudi bili toliko bogobojazni, a sahabi su bili najhrabriji narod na planeti. Ali su se bojali da li će ispuniti to pravo. Pa je došao poznati ashab, poznati, hrabri ashab Ebu Duđane. Kaže Allahov poslanik, daj meni, ja ću ispuniti njeno pravo. Pa je ispunio njeno pravo da se sa njom žestoko borio i ubijao neprijatelje. Ali je poenta, braćo moja draga, ovog hadisa, on nam ukazuje na dvije stvari vezano za naš ovaj moment. A mi bi o hadisu mogli govoriti mnogo. Prva stvar, kad je Božji poslanik rekao sabma, ko će moju sablju? Svi su rekli, ja, što ukazuje koliko su oni se natjecali. A s druge strane, opet, kada su shvatili da ima odgovornost, povukli su se. I zbog obojaznosti prema odgovornosti. Ali opet bilo oni ljudi koji su probili tu barijeru, probili tu odgovornost, kažu, Allahov poslanik će, daj meni. Pa su opravdali tu odgovornost. Pa znači, braću moja draga, jedna od koristi ovog hadisa jeste lijepa korist, društvena, a to je ljudi se razlikuju u svojim mogućnostima. I vi zato ćete vidjeti da je Allahov poslanik bio veliki pedagog, da je bio veliki strateg na kraju krajeva. Bilal radijallahu ta'ala je bio muezin. Kaže onom ashabu koji sanju ezan, idi, kaže, Bilala poduči, kaže, on je jačijeg i boljeg glasa od tebe. Bilal imao ezan, ti ćeš tu biti. Muaz ibn Džebel je bio za znanje i za ilm. Musab ibn Umir bio daja. Ali je radijallahu ta'ala anhu za kadiluk. Znači, pa je svakom davao ono što mu odgovara. Tako da insan to ako shvati, mnogo toga je shvatio. Jednostavno, nekad određenom insanu govoriš ono čemu, ne može on to, jednostavno, teško mu, ne ide mu. Daj nekom je ko to voli, ko to hoće. Halid ibn Velid, on je mu samo kad čitati u njegovoj biografiji, sva je vezana za rat i za džihad. Ništa drugo. Sve je vezano za to. Čak u nekim predajama, iako ih treba provjeriti, ali, kaže, spriječilo me učenje Kur'ana, mnoštvo, da najvzam mnogo Kur'ana, što sam išao non stop u ratu. Kada je došao da umri, u njegovoj biografiji sam čitao, kaže, ja umirem sad na postelji ko što umire stara iznemogla deva. Ali kaže, ja dok sam bio zdrav, ovo je poenta, ja sam išao tamo gdje se smrt može naći. Ja sam išao, tražio smrt, ali nije smrt mene našla. Najveći lav Islama umru na postelji. La ilaha illallah. To je najveći, vraćo moja draga, pokazatelj Allahovog kadera. Ne možeš umrijeti dok ti ne dođe eđel. Halid ibn Velid vazda prvi i sve bitke i nika. Kaže, u toj predaji, na mom tijelu kaj nema pijedalj, a da tu nema ili se zabilo koplje, ili sablja, ili nož. Gdje god, kaže, ima na mom tijelu pijedalj, tu ima jedna rupa od nečega. Ali ga niko nije toliko ubo da ga ubije. Subhanallah ilazim. Kaže, ja sad umirem, tijelo sam da budem šehid. Umirem sad, kaže, ko stara deva na postelj. I zato taj Halid ibn Velid, to je bilo njegovo. On je bio za toga. Pa znači, braćo moja draga, ovaj hadis nam ukazuje, pogledajte Ebu Duđanu, on možda u njegovoj biografiji nije poznat po mnoštvu ibadeta, po zikru, po Kur'anu, po bogobojaznosti, ali je poznat, daj meni sablju i to je to. Nakon toga, jedan hadis koji se opet, ja sam govorio više puta, nauka se ne može, braću moja draga, sticati učeći iz knjiga. Mora se slušati ulema i čitati šta je ulema rekla. Od Ezubeira ibn Adija se prenosi, kaže, otišli smo kod Enes ibn Malika. Enes ibn Malik je ashab,
sluga Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. I požalili smo se na Hadžađu zulm. Poznate, kogod je musliman, živi heftu dana u islamu, odmah čuje nešto o Hadžađu. Hadžađ je bio jedan veliki nasilnik, iako na njegovim rukama je urađeno mnogo hajra, ali je bio veliki nasilnik. On je bio za života nekih ashaba, neki ashabi kojim je Allah Đelšanu dao da duže žive, živjeli su sa njim u isto vrijeme, pa su došli ljudi iz druge generacije, tabiini, kome će se žaliti? Žali se ashabu, Enesu, šta ćemo? Pogledaj zulma, nepravdi. Kod njega je bilo da nekom skine glavu, ko danas u piličari. Koki da otkinu glavu. Takvi hiljadu koka prođe kroz kosilicu i završena stvar. Tako je bilo Hadžađu. Znači da nekom je skine glavu, da ga slučajno mrklo pogledaš, sam te zovne i završena stvar. Glave su znači letile baš. Pa se oni požalili Enes ibn Maliku. Pa sad pošaljite što im kaže Enes, radi Allahu ta'ala, strpite se. Pogledajte savjeta ashaba Božijeg poslanika. Enes ibn Maliku je bio preko 10 godina sluga Božijeg poslanika. Znaš li te koliko je on hadisa čuo Božijeg poslanika? 10 godina bio s Božijim poslanikom. Kaže, strpite se. Pa kaže, jer neće vam doći nijedno vrijeme da ono poslije njega neće biti gore sve dok ne sretnete svoga gospodara. Ovo sam čuo od vašeg poslanika. Oni njemu kad su se požalili, on njima daje odgovor hadisom Božijeg poslanika. Kaže, strpite se. Ja sam čuo Božijeg poslanika da kaže, nema nijedno vrijeme da će njega nakon njega doći vrijeme, a da nije teži od onog prvog. Kad je to bilo, ljudi? Prije 1300 godina. Jasire, rastavi se. I kako li je tvojim učiteljima, učiteljicama kad tako pričaš na predavanju? Znači, braću moja draga, ovdje sad dolazimo do jednog momenta da je nagovješteno u vjerodostojnim hadisima, u ovom hadisu i drugim hadisima, da će vremena, što koje vrijeme dolazi, da će biti teže i teže. Ovo je rekao Enes ibn Malik prije 1300 godina, pripisujući to Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam, zamislite onda koliko da je se dan po dan, da je se samo po milimetar hal i stanje pogoršavalo, do čega bi to došlo danas. Ovdje se samo postavlja pitanje kako ovaj hadis razumijeti ako znamo historijski, evo i nakon samog Hadžađa koji je bio znači, mrlja u velika u historiji, došao je Omer ibn Abdulaziz koji je bio veliki alim, veliki pobožnjak. Za njegovo vrijeme hilafeta, znači proširilo se blagostanje, pravda, nešto potpuno suprotno od Jusufa el-Hadžađa. Kako sad? Božji poslanik kaže, vrijeme svakog koji dođe je gori od onoga što je juče bilo. Kako sad ovaj hadis shvatiti? Neko može doći, braću moja, reći, ovo je nemoguće, rekao Božji poslanik, ali sad sam. Evo, historijska, a imate drugi još historijski činjenica da je vrijeme jedno koje je dolazilo bilo bolje, mnogo bolje nego prethodno vrijeme. Kako onda ispravno shvatiti hadis? Ispravno razumijevanje hadisa, braću moja draga, da se to odnosi općenito, ne na pojedinačne znači slučajeve. Generalno kad gledate, u vrijeme Omer ibn Abdulaziza nije bio ni jedan ashab živ, Allah najbolje zna. U vrijeme Hadžađa je bilo ashaba koji su bolji. Pa vrijeme u kojem je bio makar jedan ashab je generalno gledajući bolje od onog vremena koji će poslije njega doći, makar ono u vanjštini izgledalo da je bolje. Pa se tako ispravno razumije ovaj hadis Božijeg poslanika da generalno gledajući, pa ste sad pogledajte koliki je islamski svijet, islamski ummet. Pa u jednom dijelu imamo poteškoće, ali u drugom dijelu ummeta imamo prosperitet. Ljudi uče, ljudi se školuju, ljudi ibadete, ljudi, ali na jednom dijelu ummet krvari. Ali generalno gledajući, svako vrijeme koje dolazi je teže od onoga prije njega. Generalno. I tako ide do sudnjeg dana i sve što ide bliže sudnjem danu, sve vrijeme teže i teže. Ondje onim riječima, braćo moja draga, strpite se, velika pouka i poruka nama. Enes u to vrijeme glave lete, on njima kaže strpite se.
ne preporučuje im takozvani el huruđ da se podignu protiv halifi. Bilo dosta nepravdi. Ali, braćo moja draga, podizanje protiv vlasti može nositi velike negativne posljedice. Pa je on kao ashab koji je odgojio Božji poslanik izvagao korist i štetu. Pa on njima kaže, strpite se. Jest, ovo je zlo, definitivno. Ali da mi ustanimo protiv halife i da se borimo, može biti 10 puta gori. Pa i danas kod nas imate neke braći, braćo moja draga, tako mi Allah, sve ja govorim iz ubjeđenja, mi smo nijamet, mi smo u blagodati. Uživamo nijamet i onda nekom je to kao dosadi. Pa bi izbio glavom betonske zidove pa da taj blagodat i nijamet pokvari. Ne treba nikome pričati o zloglasnom pohodu Jašarevića na ambasadu. Što nam to treba da nam neko, braćo moja draga, uskrati ove nijamete i blagodati? Iskušenja će doći. Boži poslanik kaže svako vrijeme koje dolazi je gore od onog prije. Ona će doći, ali nemoj da i mi provociramo iskušenja. Ona će doći. Pa kad insan vidi nijemete, blagodati, treba da pazi na svoje postupke. Da ne daj Bože, ne bude on razlog da njegov neki postupak ostalom dijelu umeta uskrati neke nijemete. Ovo moramo, braćo moja draga, naučiti. Ovo moramo shvatiti. Ovo moramo svariti. Da naši postupci nisu samo naši postupci. Nekada će čovjek napraviti problem, pa će se taj problem pripisati velikoj grupaciji ljudi koji nemaju sa tim ama baš ništa. I zato ovdje vidimo, braćo moja draga, ja sam ovdje jednom govorio, pa su to neki shvatili. Kad sam ja ovdje govorio na ders o dajijama, meni poslije došli ljudi, kaj ti si nešto bio pod afektom. Nisam bio pod afektom. Kad sam držao ders ovdje na ovoj stolci o dajijama, između kritike i savjeta, godinama sam razmišljao da taj ders održim, ali su ga eto tako ljudi živi kao mene neko nasikiru, pa ja onda neko držao ders cijeli o tome. Braću moja draga, mora da znamo redoslijed. Pogledajte kako su tabiini dolazili ashabima. Učeni ljudi vide mnogo dalje nego onaj ko to nije. Vjerujte, nekada se desi da čovjek radi, popravlja, balansira, sjedi sa ljudima i tako dalje. I onda ljudi koji su najpreći da te razumiju, da te podrži, ne razumiju te stvari. Ne može, braću moja draga, zapamte danas, ja ću vam to reći. Prošla su vremena hilafeta Omera i Ebu Bekra. Nema više crno-bijelo. Hak i dalalet. Sad je hak i dalalet izmiješan. Ne može kaj, ovo mi hoćemo u Bosni 100% istinu. Nemoguće, braćo, nemoguće. Nek se ljuti ko hoće, razumije ili ne razumije, to me ne interesuje. Nemoguće. Ali možemo trudit se da ostvarimo što viši, na mudar, blag, pametan način. Ali 100% ne postoji. Pa to razumiju učene osobe, školovane osobe. Vidite što kaže Božji poslanik, doći će smutnje kao, to nismo ni komentarisali taj izraz u hadisu, kao mrkla noć. Zamislite, neko te negdje gore na Igmanu, odvedete gore u šumu i mrkla noć i pukne, stavite kaj, haj sad prema Sarajevu. Kućeš. Ne vidiš. Takva su sad vremena, braćo moja draga, noć je, u umetu je sad mrak. I onda bi ljudi da gule, da idu. Ide tako, to samo znam, taj će grunit u prvu jeliku koju kreni. Moraš polako, noć je, ne, pipat, ima li šta ispred tebe? Kako je Božji poslanik to pojasnio? Kad je mrak, kad je noć, kako čovjek hoda? Ste kad bili u mraku? Lagano, pipaš, polako, čeču, kojim pravcu idem? Izgubio si orijentaciju dok ti se malo gdje ne pojavi mjesec kroz graj. Istok, za, da se malo orijentišiš. Nama danas treba taj mjesec da nam malo prozrači, pa da, u tom pravcu idemo.
Danas je se, braćo moja, najvećoj ulemi svjetskoj teško snaći. Dođu ljudi heftu dana, klanjaju i on bi, ono što poslanik nije uradio za 23 godine, on bi da to uradi za 23 dana. Ne može! Nek se ljuti ko hoće, nek razumije ko hoće i nek ne razumije ko hoće. Ne može! Teška vremena, vremena smutnji, vremena izazova, mora se lagano ići. Ko oni mineri kad idu, kad, odnosno deminiri, lagano gledaš gdje ćeš stat. Prvo diraš ima li kakva pa šteta pa ideš dalje. Mi tako mi Allah danas hodamo kroz minska polja sa ovim našim islamom u srcu Evropi. Najlakše je ući u minsko polje, potegnuti, nek sve ide u zrak. Treba proći kroz njega i ostati živ. I zadnji hadis, bar se nadam da je zadnji, u ovom poglavlju jeste... Kako je ostalo vremena još? Što se vivamo, džomet, vi će 18, star ga, nade se sreza. Od Ebu Huriri radi Allahu ta'ala anhu se prenosi da je kazao, rekao je Allahu poslanik alejhi selam na dan Hajbera, daću ovu zastavu čovjeku koji voli Allaha i njegovog poslanika. Allah će njegovim rukama dati pobjedu. Kaže Allahu poslanik Hajber, sutra se ide u bitku. Kaže, ovu zastavu ću ja dati nekom ko voli Allaha i njegovog poslanika. Ima rivajeta, i njega voli Allah i njegov poslanik. I Allah će dati na njegovim rukama, ako bude nosio zastavu, da muslimani osvoji. Kaže, pa su ljudi prodeverali noć nagađajući. Omer radi Allah, pogledajte iskrenosti. Ashabi su bili najiskreniji narod na planeti. Kaže, Omer, nikad u životu nisam poželio vlast osim tada. Iskren. I mi rekao, pa znaš šta, mene ne interesuje kome će se to dati. Omer kaže, ja sam tu noć poželio, daj, sutra da ja budem vođa. Zašto? Zbog ovog opisa, njemu je bitan opis. Kaže, daću čovjeku koji voli Allaha, voli poslanika, voli njega Allah i njegov poslanik. La ilaha illallah. Pa je sutra Allahu poslanik, ovo je jedna verzija, ima druga verzija. Rekao je, gdje je Ali radijallahu ta'ala anhu, pa su doveli Aliju, pa mu Allahu poslanik alejhi selatu vesselam dao zastavu. Nema je ovdje pojenta da su se ashabi, kaže, prodeverali su noć. Znate, kad ono čovjek hođe neće putovat, ti bi zaspomenuš, privrčiš se da nije išao kasno na avion. E tako su oni predeverali noć u iščekivanju koli će biti taj sretni dobitnik. Iz njihove želje za dobrim dijelima da potpadnu pod taj opis, oni su cijelu noć prodeverali kad će sabah, samo da vide ko će dobiti zastav. Pa kaže Allahu poslanik, ali citirat ću vam kraj ovog hadisa zbog jedne interesantne stvari. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, idi i ne osvrći se. Ovo je interesantno. Kaže, idi i ne osvrći se sve dok ti Allah ne dadne pobjedu. Samo to rekao. Pogledajte sad precizne pobožnosti Alije radi Allahu ta'ala. Alija uzuo zastavu i krenuo s vojskom. I krenuo. Rekao mu Boži poslanik, idi i nemoj se osvrtati, nemoj nikako više se nazad okretati. Ali mu napalo da nešto pita poslanika. Kako sad upita da se ne okreniš? Kaj pa zaustavi u vojsku i pita poslanika, ali ne okreći se. Ne misliš to? I to su ovi koji prenose hadis to zabilježili. Kaže, pa je zaustavio vojsku i ne okrećući se dozovnu Allahu poslanika, pa mu kaže, Allahu poslaniće, dokli i zašto ću se boriti protiv ljudi? Ok, dao si meni zastavu, nagovijestio si pobjedu i idi, ne okreći se. On sad krenuo, kaže, dokada se borim? Protiv koga i zašto? Ali, kaže, ovi kažu prenosioci, Ali je krenuo malo, a zatim zastao i ne obazirući se uzviknuo. La ilaha illallah. To bi se moglo protumačiti da je njom poslanik, idi, ne osvrći se u smislu, idi, pa nije već da se okreneš, da nešto upitaš. Oni su takvo bukvalno shvatali vjeru. Zato je Allah uzdigu. Kod nas danas kad kažeš čovjeku, to je zabranjeno, kaže, je li veliki grijeh ili mali grijeh? Krekneš mali grijeh, potvrđen kaj sunnet. To neću više nikad izostaviti. To ako je mali grijeh. Ako je veliki, imaju veliki i uništavajući, ili kaj uništavaju, nisu, sam su veliki. Daj, vamo.
Čovjek kažeš kamata. Moram zamijeniti telefon, izišao sad šestica nova, sedmica, ne znam koliko brojeva već imaju. Došlo je vrijeme ono da su sad mobiteli vulki poslali ribače ili četke, prvaktir se s njima čilim i prali. Promijen, daj, uzmi kamatni kredit, sam da kupiš novi mobitel. Koliki je grijeh, manje bitno. Pa pogledajte njih kako su bili pokorni. Idi, ne osvrći se. To se, braću moja draga, moglo razumjeti na 100 drugih načina. Ali Alija je to shvatio bukvalno. Nema. Idem i ne osvrćem se nikako. Pa su zato, braću moja draga, oni i postigli ono što smo vidjeli da su postigli. Nakon ovog našeg izlaganja, evo nekoliko stvari, a ja sam pripremio još jedno sa kompletno predavanje, ali eto, šta stignemo, stignemo. Prva stvar, koristi od ovog požurivanja u činjenju dobrih dijela. Kakve čovjek može očekivati koristi ako bude od onih koji požuruju? Prva stvar, on je pokoran Allahu, jer Allah Dželšanu kaže وَسَارِعُوا, požurite. Pa oni koji se lako odazivaju u hajr, oni su pokorni Allahu. Dalje, broj dva, to je dokaz veličine njihovih ambicija. Kada vidite čovjek, imate čovjek, gdje god ga zovniš, odmah on ne oklijeva. Treba mi nešto, odmah računaj na njega. Zašto? Zato što on se postavio velike ambicije. Želim džennetul firdaus. Isto tako, od koristi koji postiže jeste da će čovjek na taj način ispuniti svoje vrijeme maksimalno. Allah poslanik kaže iskoristi 5 prije 5. Pa kaže iskoristi život, prva stvar prije smrti. Pa na način kad čovjek znači žuri, čovjek će iskoristiti svoj život na najbolji način i iskoristit će ga prije nego što nastupi smutnja. Evo mi smo, braćo moja draga, sad u nijametima. I molimo Allah Dželšanu da nam podari dugotrajnost nijameta. Ali vam niko, ni meni, ni vam ne može garantovati da će ovako ostati 100 godina. Pa iskoristi dok si zdrav, dok si mlad, dok nima velike obaveza, dok nima fitnije, smutnije, budi što više pokoran. Isto tako, razlog odazivanja dovi. Allah Dželšan kad govori o Zekerijahu, da ne citiram te ajete, ali kaže فَسْتَجَبْنَا لَهُ وَهَبْنَا لَهُ يَحْيَا وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَ إِنَّهُمْ كَانُوا يُسَارِيُونَ فِي الْخَيْرَاتِ. Kad govori o Zekerijahu, kaže Allah Dželešanuhu, mi smo mu se odazvali njegovoj dovi. Pa smo mu podarili sina Jahju. Njegovu suprugu smo, eto, bukvalno onoga, aslahna, popravili je. Zašto? إِنَّهُمْ كَانُوا يُسَارِيُونَ فِي الْخَيْرَاتِ. Oni su puno žurili da idu prema dobru. يُسَارِيُونَ فِي الْخَيْرَاتِ. Osariju, non stop isti glagol. Innehum kanu yusarune, šta? Fil hajrat. Oni su se mnogo natjecali. Pa je to obrazloženo zašto je se njegovoj dovi odazvalo. Zašto je dobio Jahju. Zašto mu je žena se popravila. Innehum kanu yusarune fil hajrat. Isto tako, razlog, braću moja draga, da čovjek osjeti sreću i zadovoljstvo na dunjaluku prije ahireta jeste požurivanje ka hajru. Pa evo vam samo ni nekoliko hadisa, odnosno isječak iz hadisa, kaže Allahu poslanik men jesera la mu'sirin jesera Allahu alihi fi dunja vel ahira. Ko olakša onome koji poteškoći, Allah će mu olakšati na dunjalku i na ahiretu. Pa hoćeš da budeš sretan, ti nekog usreći, pa će tebe Allah usreći. Kaže Allahu poslanik, neće prestati rob da bude na pomoći nekom drugom, odnosno Allah Dželšanu će neprestano biti robu na pomoći sve dok on drugom pomaži. Znači, hoćeš da ti Allah bude na pomoći, ti budi drugima na pomoći neprestano. Sve dok ti budeš njima na pomoći, Allah Dželšanu će tebi biti na pomoći. Isto tako, od najvećih, braćo moja draga, sevapa jesu ta djela gdje čovjek požuri, gdje bude kontinuiran, gdje bude on taj koji će pokupiti, hajde da kažemo, najveći kajmak. Isto tako, od koristi požurivanja jeste da je to, braćo moja draga, odlika onih prvi. Jer vidjeli ste, ja sam vam navodio malo prije primjer, uživo, zaista. Mi organizujemo potrebu za hađ, nakon 2-3 sata jedan nam se čovjek, ja nikajmo, već neko preteko. Zato Allah Dželšanu kaže, wasabiqune sabiqun, ulajkel mu karrabu, oni prvi, uvijek prvi.
I on će inšala biti prvi gdje? I prema džennetu. Pa da insan pokuša da mu to bude životni moto. Gdje god neka vrata, hajra, može li ikako? Može li ikako trun da ja imam učišća tu? Da znači bude od onih koji će žuriti i trčati prema tomi. Nakon toga, braću moja draga, dolazimo, ovo su bili, znači, koristi nekoliko opisa iz režije nam signaliziraju da je ostalo još 5 minuta. Opisi ljudi koji žure prema dobrim djelima. Da pokušamo vidjeti ima li nas gdje tu. Pa ćemo na kraju, ako stignemo, i nekoliko savjeta kako možemo mi kod sebe izgraditi svojstvo. Prva stvar, srca takvih ljudi su hašija. Znači, u strahu poštovanju. Boje se Allaha Đelešanu, strahuju od njega. Kaže Allah Đelešanu, innel ladhine hum min hašijeti rabbihim mušfikun. Opisuje ovdje da su to oni koji su bogobojazni, a na kraju opet ajta kaže ulaike yusarijune fil khairat, to su oni koji se natječu i žure ka činjenju dobrih djela. Pa je, braćo moja draga, velika poenta, i mi smo o tome govorili, kad smo govorili o onoj glavnoj razlici između nas i prvih generacija, jeste poenta u srcu. Pa bogobojazno srce, to je ono srce koje požuruje da čini dobra djela. S druge strane, od opisa tih ljudi jeste, braćo moja draga, da su oni ti koji žale kad ih propustim kakva sezona hajra. Ja to tako volim reći. I ta, imate ljudi uvijek prvi, ali dođe moment nešto ga mašilo. Nije znao šta ja znam da je 13, 14, 15 dan bijeli dani. Zaboravio. Prođe, ja rab kako nisam znao. Bio dan Arefata, on nije postio. La ilaha illa, kako sam zaboravio. Nekom je su tamo nešto, neku sadaku sabirali i sabrali bez njega. La ilaha illa, kako mene niko nije obavijestio. Čovjek bio bolestan, nisam otišao u posjetu. Žali kada shvate da je bila neka prilika i oni je nisu iskoristili. To kad osjetite kod sebe, znajte da ste u velikom hajru. A s druge strane, ako vidiš velike sezone prolaze, a ti hladan, ko lijeca Antarktika, e onda paša znaj, Boga mi, da trebaš neko grijanje uključivati da te malo zagrije. Čovjek kada osjeti da mu je žao neke sezone hajra gdje je mogao neki sevab da učapi, pa ga to mašilo, to je pokazatelj da je to hajirli insan i da ide inšala pravim putom. Isto tako, ljudi koji žure prema dobrim djelima, oni se brzo vraćaju kad pogriješi. Jer on pogriješio je, ali se njemu veoma lako vratiti. Zašto? Jer taj povratak je hajr, a on je uvijek brz u hajru. Pa zato kad vidite hajrli insana, on može pogriješiti, ali se on veoma brzo vrati. I ja znam takvi osoba. Preleti, ali sutra vidiš zove i čovjek kaže pogriješio sam. To je pokazatelj velikog hajra u tom insanu. Jer on kako god žuri u neke druge hajrove, isto tu žuri da se vrati nakon što je pogriješio. Za kraj, braćo moja draga, evo samo 2 ili 3 savjeta. Kako biti od onih ljudi koji su oni prvi, uvijek prvi? Kako da budeš uvijek prvi i da budeš od onih koji žure, koji se natječu? Prva stvar, da čovjek bude svjestan veličine i nagrada. Braćo moja draga, vjerujte, vidite dunjaluk, vidite kako su sezone. Dođe neka sezona, neko dođe sa nekom novom robom, proda, ostali mašu ušima. Tako isto je i dunjaluk, kad su u pitanju ahiretska djela. Otvorila se prilika, ne učestvuješ ti ili ja, učestvat će neko drugi odnese se vape. Pa da insan bude svjestan veličine i nagrade kada je u pitanju određeno djelo. Isto tako, treba čovjek da bude svjestan, braćo moja draga, da nije lako da bude, u smislu treba se natjecati, treba truda uložiti.
Braću, najlakše je biti ono, ajde da kažem, kud svi tu i mali mujo, svi u džamiju, ja u džamiju, svi 5 minuta prije džume dolazi. Nije lako biti od onih koji u 12 dolazi. Šta tu treba? Treba truda. Treba zasukat rukave. Treba brige, treba pažnje, treba imana. Ali zato su prvi uvijek prvi. Isto tako da se čovjek, braćo moja draga, druži sa ljudima čestitim i moralnim i dobrim s kojima će se natjecat. Pa kad vidiš insana prvi došao u džamiju, ti u 11, ono 11.15, taj insan, sa njim trebaš biti ahbab. Da se sa njim natječiš, da te on podstiči. Pa da se čovjek druži sa hajli osobama. Molim Allah Đelešanu da nas učini od onih ljudi koji će požurivati u činjenju dobra, da nas učini od onih ljudi koji će požurivati sa kajanjem. Molim ga Subhanu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Na kraju Subhanu ke Allahume bihamdike. Ešhedu in la ilaha ila instagfiru ke vetubu ilike.